Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Ovo što ću reći nema veze s našim gostom, osim da je nekako najavica, upadica, najavica, spajavica između ove priče. Dakle, SDP, zamislite SDP, u kojem bi bio još uvijek Ivo Komšić, profesor, doktor, bivši predsjednik države, gradonačelnik glavnog grada i tako dalje, ali sve je to jedna stara, nažalost, razvaljena velika politička priča SDP koju je kumovao iz ovog priloga. Uživo s nama profesor, doktor Ivo Komšić. Dobro večer, profesore. Dobro večer. Moramo da razjasnimo šta se globalno dešava tu da bismo shvatili šta se kod nas ovdje dešava i kako se ko ponaša. Šta je, postoji li jedna globalna politika ili je to istok, zapad, a ja znam da ti to sve znaš. Pa mi smo uvijek bili u interesu velikih svjetskih sila i globalne svjetske politike. Druga je stvar ako mi to nismo ozbiljno shvaćali. Ali uvijek smo bili centar. I danas je Bosna i Hercegovina zona interesa globalnih svjetskih politika, geopolitika. Uh-huh. A svjetska geopolitika se malo drugačije poredala i razmjestila nego što je bila do sada. Nešto novo je? I to je, pa mislim, nije nešto novo. Ili neko prestrojavanje? Postalo je sve očito ruskom agresijom na Ukrajinu. Aha. Iako je ta ruska agresivnost bila ispoljena i ranije, već i u Gornjoj Osetiji, na Krimu i tako dalje. Zapad nije ozbiljno to shvaćao. Ali sad je već došlo do kraja. I sad imamo vrlo jasne tri svjetske geopolitike ovdje na djelu, koje su zainteresirane za Bosnu. Tri svjetske geopolitike? Tri. Da. Jedna je ova euroatlantska, koju možemo definirati kao euroatlantski svijet, jer svaka ova geopolitika želi da definira zonu svoga uticaja, zonu svoje moći. Uh-huh. Zato te politike možemo identificirati sa svijetom s kojim se one identificiraju. Imamo s druge strane ovaj, na prvi pogled, ovu lokalnu geopolitiku, to je rusko-srpski svijet, koja je samo na prvi pogled lokalna, ali ona je globalna, jer evo, vidi se po ruskom ambasadoru u Sarajevu koji vodi politiku ovdje, on otvoreno govori da je Bosna i Hercegovina zona interesa Rusije, današnje Rusije, koja ima ovu agresivnu politiku prema Ukrajini i prema cijelom Zapadu. I imamo treću geopolitiku, koja je u posljednje vrijeme postala vidljiva. Do sada i nije bila baš toliko vidljiva. Bila je prikrivena na razne načine. A to je ova euroazijska geopolitika, odnosno politička strategija, koja je zasnovana na ideji objedinjavanja pravoslavnog i islamskog svijeta. Pravoslavaca i muslimana danas u svijetu. I zato smo mi i u njihovoj zoni interesa, jer imamo mi ovdje građane naše koje su i jedne i druge vjeroispovijesti. I to je cijeli Balkan, naravno. I sad cijela ta linija ide prema Aziji. Evo, to je nešto što je novije, što do sad nije bilo toliko jasno, ali i ova strategija, ruska strategija ovdje, odnosno strategija rusko-srpskog svijeta se može uklopiti u ovu globalnu euroazijsku političku strategiju. Sada mogu slobodno kao novinar laički da pretpostavim da od te tri uslovno rečeno nove, prestrojene globalne politike, u stvari naše bosanske tri političke strane imaju svaka svoju, je li tako? Da. Kao i Hrvatska je i deklarativno. Je li tako euroatlantska? Yes. Je li Dodikova je, evo bio je kod Putina, rusko-srpska, je li tako? I tu sad, da. Čija je SDA-ovska ili nacionalna bošnjačka? Tu sad nastaju problemi za nas. Ove su geostrategije, političke geostrategije zainteresirane. Dakle, ovdje i one nastoje naći ovdje svoju političku podršku. One koji će slijediti tu politiku.
I naši problemi upravo nastaju na tome što se sada, što su sve te tri geostrategije u sukobu jedna s drugom. I one se naravno sad ovdje sukobljavaju i u Bosni i Hercegovini. Odnosno, mi se na tim političkim opcijama ovdje sad sukobljavamo jedni s drugima. I stvar je vrlo jasna. Imamo srpske stranke ovdje u Bosni i Hercegovini, pa imamo vladajuću stranku u Srbiji, koje su vrlo jasno opredjeljene za rusko-srpski svijet. Ja mislim da ne postoji ni jedna politička stranka, srpska politička stranka u BiH, koja nije za tu političku opciju i koja se ne svrstava u taj svijet. Imamo s druge strane hrvatsku politiku ovdje, koju predstavlja HDZ kao najmoćnija hrvatska stranka, koja je naravno 20 godina zadnji bila u koaliciji sa vladajućim srpskim strankama u Republici Srpskoj i koja je zapravo u koaliciji s njima bila ovdje veliki remetilački faktor. Međutim, u posljednje vrijeme, nakon ovih preslaganja u svijetu, Evropska unija, odnosno Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, dakle zemlje Evropske unije, zemlje NATO-a, imaju vrlo jasnu politiku ovdje i traže od hrvatske stranke vladajuće HDZ-a da slijedi put euroatlantskih integracija i to ozbiljno, ne samo deklarativno kao što je bilo do sada, nego u postupcima. I vi vidite da se ADZ, bolje reći ću ovdje, distancirao od Dodika u nekoliko važnih pitanja. To je rezultat pritiska Evropske unije i hrvatske vladajuće politike, jer hrvatska vladajuća politika mora slijediti svoju administraciju Evropskoj uniji i NATO. Ona ne smije sada tu iskakati. Ako je do sada imala nekog prostora, više ga nema. I sad imamo bošnjačku stranu, tako kažem, bošnjačku politiku koja je ovdje izdjeljena između ovih liberalno-demokratskih stranaka i SDA. Dobro. I za mene je veliko iznenađenje da je u zadnje vrijeme SDA promijenila svoju politiku, jer svi mi znamo politiku SDA ovdje od rata pa na ovamo. SDA nikad nije bila protiv Evrope i nikad nije bila protiv Amerike. Međutim, vi sada imate kampanju koju vodi lider SDA sa grupom nekom oko njega, koja je usmjerena protiv Evrope, protiv evropske vrijednosti, protiv evropske demokracije, protiv sekularizma evropskog, protiv ljudskih prava, nacionalnih prava itd. I gdje želi da se distancira od politike Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije. Sva sreća, to je ipak jedan uži krug. I moram reći, ja vjerujem u to da je uzak krug, nije tako širok, jer znam mnoge ljude u SDA koji nisu za takvu politiku. Stari, govoriš o tome da SDA ide globalno prati ili pripada tom bloku ili trendu euroazijske neke globalne politike, ja tako. Kada govorimo, je to rusko-turska politika, rusko-turski blok, šta je to? To je ovo što se zove euroazijska geostrategija i politička strategija, to je tursko-ruski blok. Tu prednjače Putin i Erdogan. Pa vi pogledajte da je Erdogan Tursku gotovo odvojio potpuno od interesa Evropske unije, da on više i ne želi da uđe u Evropsku uniju. To smo neki dan čuli na jednom vrlo važnoj konferenciji o geostrategijama ovim današnjim. I da oni grade taj takozvani pravoslavno-muslimanski svijet ili islamski svijet. Kako je pametno SDA, malo koliko da je to ljudima koji da su moćni, da idu. Desilo se nekoliko puta ovdje u studiju, zvučalo je kao eksces, kao nešto da neki mlađi članovi izlete i kažu no idemo mi, to ne bi mi sa Rusima, Kinezima pa i tako. Pa vi imate dalje već otvoreno to, ovdje ste imali u svojim emisijama gdje ljudi kažu ajmo mi promijeniti političkog stratega našeg, odnosno političkog saveznika u svijetu, promijeniti političku strategiju, ajmo se okrenuti prema Putinu. Pa to su otvoreno govorili neki krugovi u SDA. Sad, koji je to krug? Teško je to znati, ali ja vjerujem da nije tako veliki krug. Međutim, to je vladajuća politika. Pazite, ako vam lider stranke stoji na toj opciji, onda je to vladajuća politika. Ovi koji su protiv toga nemaju uticaja, niti se nešto posebno
bore protiv toga. Mm-hmm. Evo, pogledajte intelektualce, bošnjačke intelektualce koji nisu u SDA, da se razumijemo. Pogledajte njihov odnos prema tome. Nema neke velike pobune, nema neke velike kritike na takvu jednu politiku. A pazite, to nije u interesu bošnjačkog naroda. Pa ja živim s tim narodom, evo mi živimo s tim narodom, razgovaram s tim svijetom. Pa taj svijet je sav orijentiran prema Evropi, Evropskoj uniji, prema evropskim vrijednostima i tako dalje. I sada... Pa šta im znači ta, kako rekao, politička glupost da se odričeš Zapada, pogotovo Amerike, a priklinaš, ideš negdje na istok, a ne znaš gdje ideš na istok? Pa zna se gdje se ide na istok, sad se već zna. Gdje? Pa ide su jedan totalitarni sistem. Bilo vjerski, bilo politički. Pa pogledajte, taj svijet je ili je to vjerski totalitarizam ili je to politički totalitarizam jeli, koji danas provodi Putin. A napuštamo američku politiku, mislim da je to velika šteta. Mi smo ovdje sa takvim politikama našim koji su ovdje bili ovih 20 godina, koje se sada evo, preusmjeravaju, postaje nešto jasnije, mi smo srušili američku strategiju prema Bosni i Hercegovini iz Vašingtona. Iz vremena Vašingtonskog sporazuma. Ko mi? Mi ovdje u Bosni i Hercegovini, naše političke stranke. Pojasni to zato što stalno, uglavnom SDA optužuje Ameriku da je Amerika anti-islamska, anti-SDA, da se sada hapse samo SDA-ovci, da je namjerno Amerika skinula SDA sa vlasti i to. Ali ti sada govoriš da u stvari je razlog, uzrok ovdje. Ovdje je uzrok. Kako? Ovdje je uzrok jer su naše vladajuće politike srušile američku strategiju. Oni su, kako bih rekao, mi smo njih ostavili na cjedilu. Jer gledajte nešto. Legalizacija Republike Srpske u Dejtonskim sporazumom nije legalizacija Karadžićeve Republike Srpske. Treba pročitati Dejtonski sporazum pa vidjeti kako je definirana Republika Srpska. Nije to država srpskog naroda, nije to uopće država i tako dalje. Nema državne prerogative. A pogledajte, srpska politika u Republici Srpskoj je vratila Republiku Srpsku na Karadžićevu Republiku Srpsku iz Karadžićevog vremena. Ne, onu zločinačku tvorevinu koju je Karadžić napravio na zločinu i na genocidu. E, pogledajte, dakle, imam prvo s te strane smo iznevjerili ono što je prihvaćeno kao američka strategija ovdje. Amerikanci nisu bili za to. Dalje, imamo Vašingtonski sporazum je postignut da bi se neutralizirala Herceg Bosna potpuno i da bi se kasnije neutralizirala Republika Karadžićeva Republika Srpska. Osnovica američke politike 1994. godine je bio političko-vojni savez Hrvata i Bošnjaka, odnosno tada muslimana, ovdje u BiH i sa Hrvatskom, ako treba, da se neutralizira Karadžić i Milošević, odnosno njihova vojna sila koja je bila ovdje. To je bila strategija Dejtonskog sporazuma. Nije zvučalo fair, ali zvuči kao 2:1. Pazite, 2:1. Ali, zašto? Zato što ni Karadžić ni Milošević nisu htjeli uopće sudjelovati više u mirovnim pregovorima koji im neće legalizirati Republiku Srpsku kao državu srpskog naroda. To su izričito oni rekli. I to na preko 60% teritorije bila. A šta se desilo? Pa onda 2:1 bilo, ali u srpsko-hrvatskoj koaliciji, dakle da Čović i Dodik naprave 2:1. Pazite, to je, kako bih rekao, to je to rušenje američke strategije ovdje. Njegova strategija je bila da se napravi savez koji će osigurati snažnu federaciju BiH da bi se onda vremenom srpski krajevi u Bosni i Hercegovini, koji se također mogu definirati kao regionalne kantonalne stanice, uključile u federaciju BiH. Pa federacija je nazvana Federacija BiH. Ona prije, pa, da bi bila tako u finalu. Ali za takvu strategiju njihovu trebao je ovaj savez ovdje u federaciji između Hrvata i Bošnjaka i jaka federacija. Što se desilo? Promijenjeni su partneri, opstruirali se vlast, opstruira se federacija gotovo ne 4 godine, 8 godina. Nemamo nikakvog pomaka. I pogledajte, mi faktički napuštamo američku strategiju prema nama. Sad je ponovo, kako rekao, neko vrijeme došlo Da je moguće obnoviti. Da Amerikanci čak uopšte ne kriju to, da im je vrlo stalo za početak, kao da se vraćaju na temelj Vašingtonskog sporazuma. Pa vraćaju se na svoju strategiju. I da opet idu na varijantu 2:1 u smislu da Hrvati i Bošnjaci budu zajedno. I idu na pritisak. Pazite, to je politički pritisak. Neće niko koristiti oružje ovdje više, da se mi razumijemo. To je, završeno je to sa Olujom, sve.
Ovdje se ide na političke pritiske. Jer kad ste imali 2-1 Čović, Dodik, ništa nije moglo funkcionirati u ovoj državi. Mi smo samo stagnirali. Sad je Evropska unija, Amerika vjerovatno svojim utjecajem odvojila Čovića od toga. I sad imate to, kako bi rekao, HDZ, kad o njemu govorim, onda mi je to kao da hodam ko po jajima. Morate hodati, a da nijedno ne razvijete. Stalno strepite da će ponovo biti neki incident. Aha. Da će se opet neko otkačiti i promijeniti strategiju, što bi bilo katastrofa. Prvo, imate Hrvate ovdje u Bosni i Hercegovini koji su svi listom za euroatlantske integracije, nisu ni za kakve druge. Bez obzira kojim strankama pripadaju. Uh-huh. I zato je važno držati ovaj HDZ, kako bi rekao, na toj... Plašiš se da Čović ne otkači, da ne iskoči. Pa jasno, pa stalno je to, strepite, jer imate 20 godina suradnje. Ali čini se da mora. Sada mora i što je jako važno, ja to stalno ističem, ovdje veliku ulogu ima visoki predstavnik. On je sada u toj ulozi da nam može postaviti neku, kako bi rekao, jednu novu političku osnovu da bi se američka strategija ovdje mogla provesti. Profesore, imam dojam odavno, bolje ga vi branite, Schmidta, nego on sam sebe. Pa dobro, on nekad donose odluke koje ovako su onaj sumnje, ali ja gledam malo drugačije. Kako? Ja gledam koja je njegova globalna uloga ovdje. I šta on ovdje globalno može uraditi. Vrlo je važno da se održava ova euroatlantska linija i perspektiva za Bosnu i Hercegovinu. I tu je velika odgovornost na vladajućim sad strankama, odnosno na federalnoj i državnoj vladi. One mogu prokockati sve ako ne budu slijedile ono što sad Evropska unija od nas traži. Ono u strateškom, čak i vojnom smislu, ono što od nas traži NATO pakt, odnosno Amerika i Velika Britanija. One mogu propasti stvar. Tada bi Schmidt bio u opasnosti. Jel? Tada bi sve postalo isprazno. Sve što radi, oni mogu ga srušiti, sve njegove ideje. Ali sa potezima koje je napravio, on ipak omogućio da se ovdje konstituira vlast, bez obzira bilo to nekom pravo ili krivo. Poštovali se neki demokratski principi, ipak je parlament donosio odluke. Nije on presuđivao, što bi bilo loše da je to uradio. I jedini naš put je zapravo ovaj euroatlantski. Dakle. Mi smo dio euroatlantskog svijeta. Šta kada on izmini zakone, pa to pogoduje HDZ-u, pa Čović je u funkciji ulozi kralja, on određuje s kim hoće i tako dalje. Koliko je to dobro za Bosnu i Hercegovinu? Pa se sad... Je li to djelić koji moramo da uklopimo u neki mozaik, ali ne vidim tu cijelu sliku? Ja mislim da je cijela slika drugačija. Globalna slika je drugačija. Uh-huh. Jer HDZ mora konačno ovdje imati pozitivnu ulogu. Neću kazati potpuno pozitivnu, ali pozitivniju nego što imamo do sad, imamo destruktivno. Vi vidite, u vokabularu se promijenila stvar. Promjena je totalna. Promijenila se u vokabularu. Nema više legitimnog predstavljanja. Nema više etničke izborne jedinice. Nema više trećeg entiteta. I tako dalje. To je za početak, kako bi rekao, za jednu političku osnovicu dovoljno... Pa šta ćemo? Cinik bi rekao, pa šta ćemo kada je dobio federaciju? Šta ćemo komandi ništa federacije? HDZ nije dobio ništa više nego što je imao. Nego što ima 20 godina. Pa 20 godina ima isto ovo. Tebi zvuči to smiješno da sada o legitimnom predstavljanju više ne govori Čović, već... A sad Bakir Izetbegović govori o legitimnom predstavljanju. Evo sad na jednom, sad to više nije problem. Pa uvijek je problem ako se govori o legitimnom predstavljanju. Legitiman je onaj koji je izabran po zakonu. I to je završena priča, to je svugdje, u svakom sistemu pravnom. Samo kod nas nije bilo. Koliko Schmidt stoji iza svojih odluka i to koliko ono što je samostalan, to Nijemci ili... O tome se najčešće govori, to u stvari rade Amerikanci. Pa on ima, vidite i sami, on to govori, ne krije. On ima veoma široke konsultacije. Mm-hmm. On obiđe sve. Pa vidite, od Beograda, Zagreba, do Vašingtona, Brisela, Berlina i tako dalje. Koliko je uopšte opet ta matematika? Vrlo jasno da to stranci forsiraju i sa formiranjem federalne vlasti, a to je bez SDA, sa trojkom i sa HDZ-om. U federaciji to tako i treba. Ona je, čak se tako i zove, hrvatsko-muslimanska ili hrvatsko-bošnjačka. Pa srećom tog termina više nema. Nije, ne zove se tako. Ona je federacija kantonalnih jedinica. Jeste sada, ali u startu je bila... ja sam protiv te definicije. Pa naravno da sam i ja. Ali suštinski,
Opet sada je to opet utakmica 2-1. Ma nije, ali ajmo, ostavimo Republiku Srpsku. Dobre. Mora biti jaka federacija funkcionalna. Dobre. Mora funkcionalna, mora funkcionirati i mora poštovati ovo što je Evropska unija propisala da se ovdje provede. To ne isključuje Srbe u federaciji. Srbi imaju također dom naroda u federaciji koji je ravnopravan sa bošnjačkim sa druga dva kluba u domu naroda. I zna se kako se odlučuje. U domu naroda se odlučuje većinski. Pa pogledajte na čemu je Dodik gradio svoju strategiju godinama. Bosna i Hercegovina ne može opstati, federacija ne funkcionira, Republika Srpska funkcionira. I samo je, to mu je bila, kako bi rekao, neka temeljna pozicija politička u svim njegovim nastupima. I zloupotrebljavao je to stanje koje je ovdje bilo u federaciji. On je sam blokirao državu, naravno, a ovdje se federacija blokirala jedno vrijeme Savez HDZ-a i Dodika, u drugom vremenu savez između HDZ-a i SDA. Na tom skupu neki dan ste izgovorili nešto što mi prepalo. Pravo mi prepalo. Situacija je slična ono iz kraja 1993. i početka 1994. godine. Podjela BiH na tri nacionalne države, Unija tri republike. Da, to je opis situacije iz 1994. Da je tada je situacija išla ka Uniji tri republike. To su bili ženevski pregovori, ove da isto trpe. I onda smo izašli s novom strategijom koju su Amerikanci prihvatili. A to je stvaranje federacije BiH. To je ta američka strategija. I mi, nažalost, kao što sam rekao, mi smo ukinuli ovdje sami pretpostavke da bi se ta strategija realizirala. Još jednom, Amerikanci sada opet, gotovo 30 godina kasnije, opet obnavljaju Vašingtonski sporazum i prave federaciju. Pazite, u pregovorima koje smo imali u Vašingtonu, u kojima sam bio, Christopher, državni sekretar tadašnji američki, je bio vrlo jasan. On nam je rekao, Federacija Bosne i Hercegovine je strateška osnovica američke politike u BiH i na Balkanu. Evo, gotovo da sam vam ga citirao. Pošto je sporazum potpisan, kako bi rekao ovako, hrvatsko-bošnjački, nije bilo Srba, zato što nisi htjel doći, nisi ih mogao dovesti na takvu jednu konferenciju, jer on nisi htjel državu. Vatnjoški sporazum spašava državu. Ona je decentralizirana kroz kantone, ali postoji država, federacija kao država. E, gledajte, to nam je ponovio Redman, koji je vodio pregovore. Evo, Miro Lazović ga je pitao na kraju, kad smo parafirali sve to. Kaže njemu na banketu, gospodine Redman, evo mi smo ovo, što se sad tiče Hrvata i muslimana, odnosno Bošnjaka, završili. Šta ćemo sa Srbima? On je ponovio ono što je rekao nama Christopher prije nego što su krenuli pregovori. Mi ćemo Srbe ugurati u federaciju, vi ništa ne brinite. To znači sa njihovim regionalnim regijama, jedinicama, kantonima i tako dalje. Nije bilo pomena o tome da će opstati Republika Srpska koja je tada bila. Ni u ustrojstvu, ni u imenu. Apsolutno. Poslije Holbrook, po čijim pritiskom je Holbrook promijenio ovo federalno uređenje Bosne i Hercegovine na entitetsko, ja u to ne mogu ulaziti, ne znam, nisam siguran, ali činjenica je da se tada kontaktna grupa umješala u to i da je ona imala upliva u to, a to znači kontaktnoj grupi najveći utjecaj su imali Rusi i tada. Rusi i tada. Za kraj samo dva pitanja. Dodik, niko to ne komentariše, u Moskvi susret sa Putinom doslovce odjavljuje Dayton i kaže to je mrtvo. I još pita, sada pošto mrtav Dayton, kao iz njega, znači on ga je ubio, otpisao, se pita pred Putinom i njega je pitao, šta je sada rešenje za taj entitet? Mislim, čovjek je odjavio Dayton. Dodik. I to pred Putinom, znači uprkos i Amerikancima koji su autori Daytona. I ovdje nikakve reakcije nema. Čak ni američke, pogotovo ne BiH politike. Pa, zato što vjerovatno ti koji znaju malo više od nas, znaju da je to samo jedna obična fraza. Ništa drugo. Dodik nema nikakve realne moći da to uradi, da odjavi Dayton, da poništi jedan međunarodni sporazum
i sve one anekse koji su dio tog sporazuma. Pa to ne funkcioniše, profesor. Ja mislim da je to čak dobro, ta ignorancija. Ja se inače čudim kad gledam televizije, naše razne, jel? Prva im je vidjeti šta je rekao Dodik o nečemu i tako. Ja njega uopće ne bi prenosio. Dodik nema tu moć da uništi ovu državu. Šta on radi? Kako ljudi ne shvaćaju to? Meni ne jasno zašto to intelektualci ne shvate. On samo hoće, kako bi rekao, da radikalizira Bošnjake. To je njegov osnovni cilj. Sve te njegove izjave su sračunate na radikalizaciju Bošnjaka. Zašto? Pa da ih odvoji od Zapada, od Zapadne Evrope, Amerike, od Hrvata i da i usmjerava ka ovom rusko-srpskom svetu ili, bolje reći, ovom euroazijskom svijetu. Pa i uspjeva mu Pa prilično uspjeva. Ja sam zaprepašten kad slušam neke intelektualce koji govore o Evropi, ako je ne negiraju, onda govore o Evropi sa strahom. Kao, želi se kod Bošnjaka, kod naroda, izazvati strah od Evrope, od Amerike, od zapadne kulture, tradicije i tako dalje. A pazite, vi kada izazovete strah kod naroda, onda je samo sljedeći korak je paranoja. Paranoja je bolest, onda kolektivna bolest. E kome je stalo, to je fini, mirni narod s kojim mi živimo, pričamo svaki dan, da ga dovede u kolektivnu paranoju. Kome je to interes? Ja se čudim da nema žešće reakcije sa bošnjačke strane na izazivanje te psihoze ovdje i da se žešće ne odrede prema ovome što taj krug oko vrha SDA radi. Jer i oni sudjeluju u tome, u stvaranju te paranoje, tog straha u Evropi. Za kraj, kako će biti sada, kako će se situacija razvijati? Hoće li Amerikanci, mislim da njima vrlo stalo do ove federalne vlade, da im je stalo do vijeća ministara, da im je stalo da sve ovo funkcioniše i ulažu ogromnu energiju, to je očigledno. Ali hoće li to opstati ili dobro da opstane, ili dobra ova kombinacija koju su napravili, ipak su ne napravili, ili to... Je li fair da SDA se sloni, a HDZ i SNSD se ostavi na vlasti? Gledajte, što se tog tiče, ja sam optimističan. Ovi ne mogu odustati. Znate, Amerikanci, Evropska unija, NATO, oni ne mogu odustati. Pogledajte, gdje je pomaknuta granica NATO-a? Gdje je pomaknuta granica tog euroatlantskog svijeta danas? Pa ona nije na granici Jugoslavije, Bugarske i Rumunije, kao što je bila 1945. godine. Ona je sad na Crnom moru. Ta je granica tamo pomaknuta. Potpuno. Sad, i to globalno, to tako postoji. To je realnost naša. Druga je stvar, ako neko to neće da vidi. E, pogledaj sad, u tako pomaknutoj granici, gdje smo mi? Pa mi smo duboko u Evropi i u NATO. Duboko. Geografski. I normalno da je to njihov interes da imaju... Nismo formalno, da smo preplavljeni. Formalno tako da nismo, ali objasni. Mi smo potpuno unutra. E sad, ako neko ovdje ne shvaća, koja je naša ta geografska pozicija u tom i politička i strateška pozicija, onda ja ne znam zašto se ljudi uopće bave politikom, zašto se bave globalnom politikom. Pa valjda se vidi o čemu se tu radi. To i govorite na tom skupu da uopšte nema, Bosna i Hercegovina nema jasnu, nedvosmislenu i čvrstu politiku budućnosti. Naravno, nema, zato što se ove politike, evo ovako, ova opredeljena na jednu stranu, ova na drugu stranu, i imamo ovu treću, za koju još uvijek strepimo, koji drži Evropska unija pod nekom kontrolom. A kakva ne budućnost kada imamo tri plana o budućnosti? Tri plana koja se sudaraju. Sudaraju. Pa ja, ne može. Ovdje mora pobijediti, kako bi rekao, jedna geopolitička strategija, to je ova euroatlantska. I zato je velika odgovornost na sadašnjim vladama. Bez obzira, bio SDA u njoj, ne bio. Ovakva ili onaka, trojka u smorka. Oni moraju biti svjesni da moraju ovu zemlju voditi ka Evropskoj uniji. I da ne može Dodik biti tako velika smetnja kao što on se predstavlja kao neka smetnja. Ja ga ne bi prenosio uopće. Ja njegove izjave ne bi puštao. Ne može ništa napraviti. On može ovo deblokirati gore jer ministarsko vijeće koliko može. Međutim, država može funkcionirati i treba da se kreće polako korak po korak ka Evropskoj uniji. Sad ministarsko vijeće funkcionira. Dobro je ako oni mogu održavati ovaj konsenzus koji imaju kad donose te zakone. To je dobro da nema velikih sukoba tamo. Ali federacija mora funkcionirati. Evo, tu nemaju Dodik.
federacija treba da funkcionira i da ona nas pomjera ka Evropskoj uniji. Pa samo otvaranje pristupnih pregovora je veliki znak. Pa to je visoki predstavnik otvorio, da se razumijemo. To je on izlobirao u Brisel. Pa nisu naše stranke to izlobirale odavde. Nije niko ni otišao gore dok se to nije desilo. A oni ovdje pravi demonstracije pred OHR-om, pa što ne pravi demonstracije pred ruskim ambasadorom, pred njegovom ambasadom. On nam prijeti svaki dan. Ne, nego pred OHR-om, a Evropa ovdje i Amerika poslala čovjeka da nam stvori pretpostavke da bismo mogli krenuti ka Evropi. Hvala, profesor. Dobro. Ima li nešto još bitno da znate? Ima li nešto bitno da znate da mi ne znamo? Nešto bitno? Pa ja mislim da se sad gotovo sve zna, da se više ništa ne može sakriti. Je tako? Sve je jasno. Dobro. Sve je jasno. Hvala. Naš put je jasan. A ovi koji neće da ga vidi... A to jeste problem. To zna i Dodik zna, i Čović zna, i Izetbegović zna. To je znači, da uprostim priču, svi znaju. I ostali lideri ili opozicije znaju da smo u NATO, to jest da idemo u NATO, da moramo ući u NATO. Ali igraju igru i kažemo nećemo u NATO. Pa postoji... I potroše ljudima živote, pa živce, vrijeme. Pa postoji mogućnost, recimo, kad je Dodik u pitanju, da čovjek prodaje poziciju. I ta opcija postoji. Ovo, toliki sukob sa zapadnim svijetom u cjelini, dakle, uključujući i NATO, pa možda prodaje poziciju, možda mu trebaju pare, jer on je u velikoj nevolji sada finansijskoj tamo. Da, da. Možda kupuje to. Pazite, nije to isključeno. Zato ja njemu ne bi u medijima davao veliku važnost. Eto ga tamo nek se koprca. Nek izađe iz ekonomske krize. Ne znam da li je sad od Putina tražio pare. Pa on mora platiti 1.300.000.000. Sad u junu mu dospjevaju dugovi. Jeste, to je pare. Traži od Kineza, ne daju. Traži od Britanaca, ne daju mu. Možda je sad tražio od Putina, ne znam hoće li mu dati. Od Mađara je tražio. Jer od Mađara je tražio nešto sitno. Ja, je dobio. Ništa. Ali gledajte, dakle, možda čovjek prodaje poziciju, možda on igra na veliko. Kako? Pa evo to, ja ću oduzeti svega toga, dajte im pare. I poštedite me progona. To je to. Moguće i to. Moguće. To je najvjerovatnije. Ja nemam, ne, kako bi rekao, nemam... Ne, na njega liči. Argumenta veliki za to, ali pratići ono, pa ne može se onako suludo srljati jeli, u propast, jeli, bez nekog cilja, bez nekog interesa koji se tu ima. Ovaj, ali suštinski jeftin fazon, ako Zapad bade na taj fazon prejeftin. Mene najviše čudi ovaj dio bošnjačke politike koji je okrenuo protiv Evrope i Amerike. Mislim, koju oni perspektivu vide u tim totalitarnim režima, meni to nije jasno. Da uopće takva ideja može ovdje postojati, ali ona nije jaka, jasno je to, ona je glasna, preglasna je. Ali ona nema podršku. Pa narod je očajan, ali može dovesti narod, može izluti narod, može narodu razvući pamet, što bi rekao. I rade. I ako to rade, onda je to veliki problem. Narod, pa vidimo, onda je neprijatelj. Pazi, u toj situaciji, kad narod dovedete... Ugroženi smo, vidi šta nam rade. A jasno, kad dovedete narod... Za Hrvate. Kad dovedete kolektivnu paranoju, narod dovedete kolektivnu paranoju, onda je lako imenovati neprijatelj. Onda su ti neprijatelji, prvi tvoje komšije su ti neprijatelji, bosanski Hrvati, pa ste ovdje neprijatelji. Hrvatska država najbliža, bez koje ne možemo ući u Evropsku uniju, ne možemo je preskočiti nikako, sve kad bi htjeli. Pa nam je onda ti je neprijatelj Evropa, pa Amerika, pa Britanija, onda ti je sve, onda su ti sve evropske vrijednosti neprijateljske protiv tebe i to je opasna politika. Hvala, profesore. Molim.